Košarkaši Srbije protiv Japana u pretposlednjoj proveri pred put na Olimpijske igre. Nedelja, 21. jul 2024. godine u 8:16. Košarkaši Srbije odigraće preposlednji pripremni meč pred Olimpijske igre u Parizu protiv selekcije Japana. Duel je na programu od 20:00 u Beogradskoj areni uz direktan prenos na prvom programu RTS-a. Najvažnije detalje pratite na našem portalu. Reprezentacija Srbije odigrala je 3 zvanična meča u okviru priprema za Olimpijske igre. Izabranici selektora Svetislava Pešića pobedili su Francusku, a potom su doživjeli 2 poraza od Australije i Sjedinjenih Američkih Država. Ovo je prva od 2 utakmice koju će srpski tim odigrati pred domaćim navijačima. Posle duela sa Japanom, Srbiju očekuje generalna proba protiv Grčke, sa kojom će također igrati u areni, a potom će uslediti i konačni spisak košarkaša za turnir u Parizu. Srbija će na Olimpijskim igrama u Parizu igrati u grupi sa SAD, Portorikom i Južnim Sudanom. Košarkaški turnir počinje 27. jula i trajaće do 10. avgusta. Grupna faza igra se u Lilu, a završnica u Parizu.